Poštovani gledaoci, pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji boravi u poseti Monaku, objavio je danas da je srećan i polaskan što ima priliku da razgovara sa knjezom Albertom II. Od Monaka. Princ Albert II. Od Monaka uručio je danas veliki krst reda Svetog Šarla predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Ovaj orden je samo još jedan dokaz poštovanja prema našoj Srbiji i to je ono što njoj na ponos ostaje, naveo je Vučić na svom Instagramu. Nalogu. Veliki krst reda Svetog Šarla je najviše priznanje koje se dodeljuje u Monaku. Okvirni sporazum o saradnji između Kneževine Monako i Srbije potpisan je danas u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića i kneza Alberta II. Od Monaka. Paraf na sporazum stavili su ministar spoljnih poslova Srbije Nikola Selaković i Izabel Bero Amadeji, ministarka za spoljne poslove i saradnju Monaka. Cena gasa u Evropi porasla je danas za više od 10% nakon ruskog priznanja nezavisnosti Donjecke i Luganske narodne republike, javlja TAS pozivajući se na podatke sa londonske berze. Predsednik Rusije Vladimir Putin je 21. februara priznao suverenitet ove dve republike i potpisao sa njihovim čelnicima sporazume o prijateljstvu, saradnji i uzajamnoj pomoći, dodaje ruska agencija. Direktor Srbija gasa Dušan Bajatović rekao je da neće biti poskupljenja gasa za industriju i građane do kraja grejne sezone. Epidemiolog Predrag Kon kaže za RTS da Srbija ne može da se poredi sa zemljama koje imaju visoku stopu vakcinacije i ističe da će zbog toga ova agonija kod nas duže trajati. Kaže da je broj umrlih u Srbiji posljedica upravo toga što obuhvat vakcinacije nije velik, ali naglašava da nam prirodni proces ide u prilog i da će brojevi inficiranih i preminulih nastaviti da se smanjuju. Kaže da su škole dokazale da su prilično bezbedno mesto i da se zaražavanje dece ne dešava u školama koliko van njih u različitim vannastavnim aktivnostima. Direktorka Instituta za javno zdravlje, dr. Mila Jovanović Batut, Verica Jovanović, kaže da se očekuju određene oscilacije kada je u pitanju epidemijska situacija kod školske dece u narednom periodu, ali bez brojeva koji su ranije beleženi. Ministarstvo za brigu o selu raspisalo je novi javni konkurs za dodelu sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom, a rok za podnošenje prijave je 21. novembar. Maksimalni iznos bespovratnih sredstava predviđen za kupovinu seoske kuće sa okućnicom iznosi 1,2 miliona dinara. Pravo učešća na konkursu imaju supružnici ili vanbračni partneri, samohrani roditelji i mladi poljoprivrednici koji ispunjavaju propisane uslove za učešće. Neki od uslova koji moraju podnosioci prijave da ispunjavaju su da su punoletni državljani Srbije, da nemaju navršenih 45 godina, da nisu vlasnici ili suvlasnici nekretnina i da nisu u postupku odobravanja kredita za kupovinu i adaptaciju nekretnina i da nisu osuđivani. Ljubitelji dobrog domaćeg filma imaće priliku da sutra u Novoj Pazovi odgledaju najnoviji film Radivoja Raše Andrića Leto kad sam naučila da letim. Film će se prikazivati u dva termina, u 18 časova i u 20 časova, a cena ulaznice je 350 dinara. Za sutra je planirano ispiranje vodovodne mreže u celom naselju Nova Pazova. Ispiranje će trajati od 7 do 16 časova. U toku ispiranja i nakon istog moguća je pojava mutne vode. Ukoliko primetite mutnu vodu, potrebno je da odvrnete vaše slavine na nekoliko sekundi da voda isteče dok se u potpunosti ne izbistri. Za sve dodatne informacije možete kontaktirati izvorište u Novoj Pazovi na sljedeći telefonski broj 022-321-26. Srpski teniser Dušan Lajović uspešno je startovao na ATP turniru u Acapulcu, pošto je nakon velike borbe i maratona savladao Sebastijana Kordu. Lajović je bio na ivici ponora, ali je uspeo da preokrene i trijumfuje rezultatom 6-4, 4-6, 7-5. Duci je posao završio sa skoro 3 sata i sada ga očekuje okršaj sa pobednikom meča Tommy Paul Matteo Berrettini. Turnir u Acapulcu igra se za nagradni fond od 1.678.000 dolara, a titulu brani Aleksandar Zverev.
Sutra ujutro mestimično slab prizemni mraz. Tokom dana novo prolazno na oblačenje sa severa, mestimično sa kratkotrajnom kišom ili lokalnim pljuskovima, a u brdsko-planinskim predelima sa slabim snegom. Vetar umeren i jak severozapadni. Najniža jutarnja temperatura biće do 5 stepeni, a najviša dnevna do 11. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz nas.